Infektolog i član kriznog štaba Mijomir Pelemiš izjavio je da bi ljudi trebalo da se spreme, jer će na narednoj sednici kriznog štaba mere sigurno biti poštrene. On je za portal 24.7 rekao da su ljudi zaboravili da su na snazi epidemiološke mere koje podrazumevaju nošenje maske, distancu do pet osoba u zatvorenom prostoru. Mnoge nišlije istog su mišljenja. Ljudi su se dosta opustili i tako. Ima gužo po gradu, po kafićima. Kafane stvarno treba da se smanje, mi stanove preko puta jedne kafane, to je uvek puno i tu baš, ako donesu neke mere sutra, pošto kažu, baš treba da nešto da urade. Sve se zasniva na, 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 na poštovanju mera od, od samih ljudi. Inače, nikakvo poštravanje mera, ništa, Neće stati na put tobe. Pa ja sam lično vakcinisana pa sad ne nosim, ali kad idem u prodavnicu nosim. Mislim da ne bi trebalo da se poštre mere, svest svih nas bi trebalo da bude. Baš smo sve vi, neke naše prijatelje, doktori i muži, žena i ja kažem šta je to, nema maske, a oni mi se smeju. A vi rekome što date primjer, vi idete bez maske. Samo tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulantama doma zdravlja u Nišu, u Čajiru i Duvaništu, pregledana su 1022 pacijenta. Njih 348 javilo se prvi put sa simptomima koji ukazuju na COVID infekciju. Testirano je 555 pacijenata, od čega je pozitivno bilo 150.